Da li mu je Nole oprostio? Najbolji srpski teniser Novog Đoković pobedom nad Rusom Andrejem Rljubljovim 3:0 plasirao se u polufinale Australijan Opena na putu do jubilarne 10. titule na prvom Grand Slamu stoje mu još dve prepreke. Prvo od njih je Amerikanac Tommy Paul sa kojim se Srbin do sada nije sastajao, ali i te kako ima šta da mu naplati. Nekoliko poteza ovog 25-godišnjeg igrača ukazalo je na to da on gaji animozitet prema Đokoviću, a prvi put to je nagovestio tokom kontroverznog US Opena 2020. godine kada je Novak diskvalifikovan jer je pogodio linijskog sudiju lopticom. Odmah po sankcionisanju Srbina javio se tada Noletov veliki kritičar Nik i uputio koliko bi on dobio kaznu da je lopticu namjerno pogodio linijskog sudiju, što je Novaku stavljeno na teret. Ponudio je Australijanac i anketu, pa su ljudi glasali za opcije 5 godina, 10 godina i 20 godina suspenzije. Tu dolazimo do protagoniste, tačnije antagoniste ove priče, Tomija Pola. Upravo je Amerikanac bio jedan od onih koji su se javili na njegov tweet i dao sljedeći odgovor: sad bismo skupljali kauciju za tebe. Time je očito Pol stao na stranu Kirjosa i indirektno pokazao da nije najveći fan Novaka Đoković.